Na međuškolskim takmičenjima u protekloj školskoj godini učešće je uzelo oko 950 učenika. 90 je ostvarilo izvanredne rezultate, a njima je danas na 11. smotri učenika pobjednika diplome uručio šef odjeljenja za obrazovanje Zoran Bulatović. Svečanosti je prisustvovala i šef pododjeljenja za predškolsko i osnovno obrazovanje Mara Matkić. Ona je ovom prilikom istakla da su takmičenja održana u 22 različite discipline, te da su u odjeljenju za obrazovanje zadovoljni ostvarenim rezultatima. Mi, pored toga, imamo i učenike koji su nam osvajali bitne nagrade i na međunarodnim natjecanjima i na državnim natjecanjima. U subotu nam je učenica prva iz prometnog odgoja, a naši učenici muzičke kulture već duže vrijeme imaju zapažene rezultate na međunarodnim natjecanjima. Uključuju se učenici i u mnoge projekte. Vi znate da je u kodiranju od 10 najboljih osnovnih škola u Bosni i Hercegovini 4 bile iz Brčkog, što je za nas vrlo ovako značajan rezultat. Nakon dvogodišnje pauze izazvane pandemijom koronavirusa, učenici su jedva čekali priliku da ponovo učestvuju u međuškolskim takmičenjima. Ja sam ovdje povodom osvojenog prvog mjesta iz pravoslavne vjeronauke i iz prvog mjesta iz srpskog jezika i književnosti. Takmičenje kao takvo samo po sebi predstavlja jedno novo iskustvo, budući da u tome nisam nov, da sam i prije išao na razna takmičenja. Svakako da sam stekao nova prijateljstva, upoznao dosta novih drugara. Jedno lijepo iskustvo i nadam se da ću u srednjoj školi moći nastaviti ići na takmičenja. Ja sam povodom prvog mjesta iz biologije, na tom sam natjecanju učestvovala i vrlo sam sretna i zadovoljna da mogu da budem danas ovdje. Ova manifestacija ima veliku ulogu i značaj kada je obrazovanje u Brčkom u pitanju, ističu organizatori. Zašto manifestacija proglašenja pobjednika je kruna našeg rada u toku školskih godina, u školske godine. Kako nije bilo dvije godine nikakvih ni takmičenja, ni manifestacija, ova zaista ima veliki uticaj, ali i značaj za sve učenike i nastavnike koji su učesnici u odgoju i obrazovanju. Današnjoj svečanosti prisustvovali su i predstavnici Britanskog savjeta za Zapadni Balkan, misije OEBS-a, predstavnici Step by Step-a, organizacije Silos Systems, kao i predstavnici udruženja roditelja Jelenka Vočkić.